Republika Srpska je međunarodno priznati entitet koji zauzima 49% Bosne i Hercegovine. Njene teritorije, koje se prostiru na oko 25.000 km2, počinju na krajnjem jugu Hercegovine, oko Trebinja. Prateći reku Drinu dopiru sve do Semberije i grada Bijeljine na severu, pokrivajući skoro čitavo Podrinje zajedno sa Gorom Romanijom i opštinama koje su nekada pripadale Sarajevu. Zatim se postepeno širi ka zapadu putem Save i na kraju dolazi do planine Grmeč i reke Une. Republika Srpska je nastala 9. januara 1992. u procesu raspadanja nekadašnje socijalističke Jugoslavije. Potom je uspešno očuvana tokom 3,5-godišnjeg rata koji se vodio na njenom tlu, te je krajem 1995. i potvrđena Dejtonskim sporazumom. Mada je rat u Bosni i Hercegovini završen pre skoro 3 decenije, ambicije o gašenju Republike Srpske postoje i dan danas. One se umjesto direktnog ratovanja ovaj put sprovode suptilnije, a jedno od sredstava jeste falsifikovanje istorije. Veliki napori se ulažu kako bi se dokazalo da su navodno Srbi novi narod u ovoj zemlji i da nemaju istorijska prava na nju, a o tome koliko je ova teza nerealna ćete više čuti u narednim minutima. Prvi pomeni Srba sa prostora Bosne i Hercegovine datiraju sve do ranog srednjeg veka, u vreme postojanja Vizantije i Franačke države. Lični biograf Karla Velikog, Einhard, dao nam je najstariji poznati i sačuvani zapis o njima u prvoj polovini 9. veka. Opisivajući pobune kneza Ljudevita Posavskog, zabeležio je da je ovaj vladar napustio svoju prestonicu nakon što mu je franačka vojska ugušila ustanak. Einhard je smatrao da je Ljudevit najverovatnije prebegao preko reke Save i prema njegovim rečima otišao Srbima. I jedni istoričari smatraju da je to oko rijeke Une, dok drugi smatraju da to područje tih Srba treba tražiti negdje možda u današnjoj centralnoj Bosni, odnosno istočno od rijeke Vrbas. Srbi se prema ovom izvoru pomenju kao narod koji je naseljavao veći deo rimske provincije Dalmacije. Ona je pored Primorja tada obuhvatala i skoro cijelu teritoriju današnje Republike Srpske. Termin Bosna je međutim prvi put upotrebljen preko 100 godina kasnije u delu Konstantina VII Porfirogenita. Ovaj vizantijski car je svakako ostao poznatiji kao istoričar i pisac nego vladar. Želeći da poduči svog sina prestolonaslednika o vođenju spoljne politike zemlje i odnosima sa narodima koji žive u njegovoj okolini, napisao je čuveni spis o narodima iliti de administrandu imperia. Ovo delo predstavlja najvažniji istorijski izvor za izučavanje rane srednjovekovne istorije Srba. Tako se sa Bosnom kao teritorijom prvi put srećemo u 32. poglavlju, koje nosi naziv o Srbima i zemlji u kojoj sada stanuju. Dakle, da je Bosna bila naseljena nekim drugim stanovništvom, možda bi to poglavlje nosilo drugi naslov. Ali njegov naslov o Srbima i zemlji u kojoj sada stanuju pokazuje u stvari da je Bosna od samog početka bila naseljena Srbima. Porfirogenit tvrdi da su Srbi naselili Balkansko poluostrvo u 7. veku, najverovatnije oko 630. godine. Također je bio prva osoba koja je donela granice srpskog etničkog prostora. U tom kontekstu je pomenuo Duklju, Travuniju, Paganiju i Zahumlje kao zemlje na Primorju, a Bosnu je nazvao zemljicom koja zajedno sa Raškom ulazi u sastav Srbije. Vizantijski car i pisac Konstantin Porfirogenit je sredinom 10. vijeka zabilježio da se praktično cjelokupan taj prostor na kojem su živjeli Srbi dijeli na neke dvije cjeline, da su to Srbija i primorski krajevi južno od Srbije. Srbija se sastoji iz dvije cjeline, Raške ili Rase na istoku i Bosne na zapadu. Ovakve tvrdnje se potvrđuju i u letopisu popa Dukljanina, djelu napisanom 3 veka kasnije, čiji autor je nepoznati sveštenik iz Bara. Mada predstavlja manje pouzdan istorijski izvor, u njemu se pronalaze mnoge dodirne tačke sa spisom o narodima. Između ostalog, u letopisu se navodi: Srbija, koja se pak zove i Zagorje, podeljena je na 2 pokrajine. Jedna obuhvata prostor od reke Drine prema istoku do Skadarskog jezera i naziva se Raškom, a druga od iste reke Drine prema zapadu do planine Borova i naziva se Bosnom.
O tome da je ona bila sastavni deo Srbije u ranom srednjem veku pripovedali su mnogi strani istoričari i savremenici događaja. Pored već pomenutog Porfirogenita, tako je pisao i vizantijski istoričar Jovan Kinom, inače poznanik Manuela I sa kojim je zajedno putovao sredinom 12. veka u pohodima na ove krajeve. Jednom prilikom došli su u blizinu Drine, te je Kinom zapisao da ova reka odvaja Bosnu od ostale Srbije. Dakle, mi vidimo sve do praktično kraja 12. vijeka da postoji jasna svijest u inostranim izvorima, odnosno kod pisaca inostranih izvora, da je Bosna u stvari bila srpska zemlja i prije nego što se ona osamostalila. Kada je Hercegovina u pitanju, njeno današnje područje pripadalo je Zahumlju, zemlji za koju Porfirogenit tvrdi da je također bila naseljena Srbima. Ona se u istorijskim izvorima prvi put spomenje 925. godine na Splitskom crkvenom saboru. Tada je pomenuti njen knez Mihajlo Višević, za koga je rečeno da je bio predstavnik Srba. U beleškama sa sabora se između ostalog navodi: i ovi episkopi su, prethodno obišavši dalmatinske gradove i susrevši se sa hrvatskim i srpskim velikašima, prispeli u Split gdje su održali čuveni sabor. Mada je Zahumlje u nekoliko navrata i bilo u sukobu sa pojedinim bratskim zemljama, ono se uvek tokom istorije pominjalo kao teritorija Srba. Šta više, Stefan Nemanja je držao Zahumlje i smatrao ga je svojom dedovinom. Njegov sin Rastko je, pre nego se zamonašio, također bio vladar ove teritorije. Isto kao što se Bosna u ovom periodu nikako nije odvajala od Srbije, situacija nije bila ništa drugačija ni kada su u pitanju vladaoci. Tako su njeni prvi vladari nakon dolaska Slovena bili upravo srpski kneževi iz dinastije Vlastimirovića. Porfirogenit je o njima pisao počevši sa Višeslavom iz 8. veka, pa sve do vremena svojih savremenika. Prvi o kome smo dobili nešto više informacija bio je knez Vlastimir. Period njegove vlasti je obeležen sukobima sa Bugarima, koji su godinama bezuspešno pokušavali da pokore Srbiju. Nakon što je Vlastimir umro, usledilo je doba borbi oko prestola, gdje su mnogi vladari smenjivani u svega nekoliko godina. Tako na kraju dolazimo do Porfirogenitove sadašnjosti i vremena Časlava Klonimirovića, koje se ujedino smatra i zlatnim dobom. Njegovoj razvijenoj i ojačanoj Srbiji glavnog neprijatelja su predstavljali Mađari. Nakon što su naselili Panonsku niziju krajem 9. veka, počeli su da pustoše i pljačkaju srpske teritorije na severu. U ovim napadima je najviše stradalo stanovništvo Bosne. Knez Časlav je uspeo da im se odupre, te je prilikom jednog okršaja i ubio komandanta mađarske vojske, kneza Kiša. Kišova žena je, prema rečima popa Dukljanina, nakon saznanja o muževoj smrti zamolila kralja da pošalju vojsku u osvetu. Časlav se tada nalazio negdje u Mačvi i mađarski vojnici su ga iznenada napali tokom noći. Potom su ga zarobili i zajedno sa njegovim rođacima udavili u reci Savi. Ubistvo kneza Časlava oko 950. godine ujedino je značilo kraj do tadašnje srpske države, te je Bosna krenula istim putem kao i primorske oblasti. O tome šta se dalje zbilo sa njom i kako se držala u narednim vekovima saznaćete u sljedećoj epizodi ovog serijala. Ako želite da nastavak izađe što pre, možete podržati ovaj video lajkom i komentarom. A do sljedećeg viđenja, veliki pozdrav!